32-godišnji Podgoričanin koji važi za člana Kavačkog klana direktno je umješan u likvidaciju Podgoričanina Miodraga Migija Krušića. To su sumnje crnogorskih istražitelja koje su, kako objašnjava naš sagovornik blizak istrazi, potkrijepljene do sada prikupljenim dokazima. Njegovo ime do zvanične naredbe o sprovođenju istrage naša televizija neće objavljivati. Ovaj Podgoričanin od ljeto se nalazi u istražnom zatvoru u Spužu nakon što je policija pretresom njegovih objekata pronašla arsenal oružja. Tokom višemjesečne istrage istražitelji su sklopili mozaiki i utvrdili ko su ostali članovi kriminalne grupe. Većina njih uhapšena je proteklih mjeseci zbog raznih krivičnih djela među kojima i nedozvoljeno držanje oružja. Kako saznajemo, sumnjaju da je jedan od organizatora Krušićeve likvidacije Podgoričanin Mario Milošević koji je uhapšen u julu na Kosovu i trenutno se nalazi u zatvoru u Prištini. Za Miloševićem je podgorički Interpol raspisao potjernicu zbog sumnje da je zajedno sa Igorom Mašanovićem i Vukanom Vujačićem učestvovao u ubistvu Radomira Đuričkovića 10. oktobra 2016. godine na Cetinju. Optužnica protiv njih je podignuta, ali ono što se nalazilo u spisima predmeta nije bilo dovoljno da Vijeće predsjednika Podgoričkog višeg suda Borisa Savića da zeleno svjetlo za početak suđenja. Optužnica je vraćena na dopunu, a njena prepravljena verzija višem sudu još nije dostavljena. Pitanje je i kada će se to desiti, jer kako pouzdano saznajemo, gotovo je izvjesno da će zbog činjenice da je u oba djela umješan Milošević i članovi njegove kriminalne grupe, slučaj ubistva Đuričkovića, baš kao i istragu o ubistvu Krušića, preuzeti specijalno tužilaštvo. Nakon što kosovske vlasti izruče Miloševića Crnoj Gori, bit će jasnije i kako će se tužilaštvo odrediti u ova dva slučaja. Miodrag Krušić, prijatelj članova Škaljarskog klana, ubijen je 21. maja u bašti lokala Palata u podgoričkom naselju Stari aerodrom. Maskirani muškarac prišao mu je s leđa i u njega iz neposredne blizine ispalio 9 hitaca.